Posle par dana rada u zatvorenom prostoru uz obavljene lekarske preglede je fudbalere Radničkog preselilo i na teren sa veštačkom travom u naselju 25. maj u Sremskoj Mitrovici. U pravim zimskim uslovima i na snegom pokrivenom terenu su istrčani i prvi metri u ovom trenutku priprema. A crveno-beli i u prošlom delu takmičenja imaju visoke ciljeve na prvoligaškoj tabeli. Radnički ima samo ambiciju da bude obavezno u play-offu. Ako uspe da se izbori u četiri, nećemo odbiti tu počast, ali kažem, ono što smo imali jesenas, bilo je dosta padova, dosta povreda, svega onoga što nije baš bilo popularno za fudbal. Neki momci koje smo doveli nisu opravdali očekivanja, neki su izrazili želju da odu. Otprilike jedno 10 igrača smo otpustili ili se sporazumno dogovorili da odu iz kluba. Kao i u svakom pripremnom periodu je u toku i prelazni rok fudbalera. Posle odlaska 10 igrača iz kluba, taj broj se pokušava nadomestiti sa kvalitetnim igračima. Igračima koji će napraviti pozitivnu razliku na terenu za igru. Ono što smo sigurno doveli, to je Špic Starisavljević iz Lučana koji igra u Kolubari. I on je sigurno već, da ne kažem, naš igrač i tu neće biti problema. Čekamo šta će biti sa Malim Ilićem iz Surdulice, bivši naš igrač koji igra u Surdulici. I ako to sve okonačimo, sve ono ostalo okolo će biti. Čarapić je isto tu povratnik, on je bio isto kod nas pre 3 godine, pa pre 2 godine, sada se ponovo vratio. Radnički će vrlo brzo u subotu odigrati prvu trening utakmicu. Rival će biti treći ligaški sastav Jedinstva i Stare Pazove. Potom slede 24. januara Radnički 1910 Šid, 27. januara OFK Vršac, 31. januara rumunski drugoligaš, 2. ili 3. februara Zvijezda Stanišić Bosna i Hercegovina, 7. ili 8. januara TSC u Bačkoj Topoli, 10. januara još nije utvrđen termin igre, 14. januara Zemun, 17. januara Generalka Sloven Ruma. Zimski prazni rok fudbalera je specifičan za sve klubove, pa tako i za Radnički. Generalno zimski prazni rok je mnogo težak, većina igrača ima neke ugovore, većina igrača ima neke svoje planove, tako da uvek, da kažem, igrači imaju neke svoje planove, klubovi svoje, nadam se da s tim igračima, nekim kojima smo pregovorima, da ćemo završiti to što kako smo planirali i da će pojačati nas. Ono što je sigurno, veliki posao očekuje sportski deo kluba, ali isto tako stručni štab i same fudbalere do startnog prolećnog kola.